Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Srbija u Njujorku nije dozvolila da se stigmatizuje naš narod, kaže predsjednica parlamenta Ana Brnabić, nakon što je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila rezoluciju o Srebrenici. Ističe da je Srbija pokazala kako se bori za svoje interese, ali i za svet i međunarodno pravo. Predsjednica parlamenta je istakla da će biti izuzetno teško da sarađuje sa zemljama koje su bile sponzori i kosponzori rezolucije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić se obratio na sednici Generalne skupštine nakon glasanja o rezoluciji o Srebrenici. Istakao je da se nikada nije desilo u Generalnoj skupštini da glasanje o genocidu nije doneto jednoglasno i da su neki ljudi hteli da iskoriste političku moć i politizuju ovu temu. Poručio je da su mnogi hteli da stave žig na naše čelo i da nisu ju uspeli. Ministar financija Siniša Mali i direktor Republičke direkcije za imovinu Jovan Vorkapić potpisali su danas u vladi Srbije ugovore sa dobitnicima stanova u drugom izvlačenju novog kruga nagradne igre Uzmi račun i pobedi i uručili im ključeve. Kako je naglasio, sa fiskalnim računom i naplaćenim porezom, deo novca ide u budžet i odatle se finansiraju plate, penzije, bolnice, škole, putevi, brze pruge i sve ono što Srbiju čini lepšom i boljom. Prema sivoj ekonomiji, država ima nultu toleranciju i veoma je važno da građani Srbije to razumeju i da svaki put kada kupuju nešto uzimaju fiskalni račun. Kad god ne uzmete fiskalni račun ili kad god vam ne izdaju fiskalni račun, koristi od toga imaju samo ti koji vam to nisu izdali, rekao je ministar. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi u saradnji sa Poreskom policijom podneće krivične prijave nadležnom tužilaštvu protiv 56-godišnjeg muškarca i 55-godišnje žene zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Prilikom pretresa kuće osumnjičenog i prodavnice u vlasništvu osumnjičene u Novoj Pazovi zaplenjeno je 34.698 cigareta sa rezanim duvanom, 16.600 cigareta različitih proizvođača sa i bez akcizne markice, oko 122 kg rezanog duvana, 51.400 praznih filtera za cigarete i digitalna vaga. Ukupna vrijednost zaplenjenih cigareta i duvana procenjuje se na preko 1.175.000 dinara. Pod sloganom Čuvam svoje zube, ponosim se osmehom, obeležena je treća nedelja u maju posvećena zdravlju usta i zuba. Mališani iz predškolske ustanove Poletarac posetili su danas odeljenje dečije stomatologije pri Domu zdravlja u Staroj Pazovi, gde ih svake godine sa radošću dočekuju njima dobro poznata lica. Sa podignutim crtežima koje su spremali sa roditeljima i vaspitačicama, uz recitovanje i pevanje pesmica o zubima, uneli su radost u ovu ustanovu, ali su pokazali i zavidno znanje. Već 34. godinu vrtić i dom zdravlja uspešno sarađuju i trude se da obeleže ovu nedelju prikladnom aktivnošću kako bi deca od malih nogu spoznala važnost održavanja oralne higijene. Preventiva je najvažnija. To je bila poruka ovog susreta. Sutra, sa početkom u 17 časova u Karađorđevoj ulici broj 107 u Staroj Pazovi u porodičnom dvorištu, autorka Tatjana Trkulja Jakšić i koautorka Branka Nikolić predstavit će svoju knjigu Vihorenje života, za koju su im inspiracija bili ni malo laki životni događaj. Inače, Tatjana i Branka žive u Beogradu, gde su završile pravni fakultet i ostvarene su kao majke, a nesrećni životni događaj koji su im se desili pretočeni su u ovu knjigu i vredi je pročitati. Tatjana kroz svoje pesme, a Branka kroz svoje priče šalju poruke i pouke ženama i svim ljudima koji ostaju sami sa decom da treba da nađu snage za to. Kako Radio Televizija Stara Pazova saznaje, zbog elektromontažnih radova sutra u Staroj Pazovi u periodu od 8 do 14 časova bez struje će biti potrošači u Šafarikovoj ulici od brojeva 1 i 2 do brojeva 59 i 52. Zatim Jankan Čmelika od brojeva 1 i 2 do brojeva 45 i 46. Đure Domonji od brojeva 1 i 2 do brojeva 15 i 28. U slučaju kiše radovi se odlažu.
U okviru 29. kola Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo u subotu 25. maja dočekuje borac iz Šajkaša. Omladinac na svom terenu igra protiv ekipe Naftagas iz Zelemira, dok Podunavac igra u Zrenjaninu protiv Radničkog. U okviru 29. kola Vojvođanske lige Grupa Jug, Dunav u subotu dočekuje Slogu iz Temerina, Radnički u Novoj Pazovi igra sa Hajdukom iz Divoša, dok Jadran gostuje u Beočinu gde će snagu odmeriti sa ekipom Cementa. U okviru 28. kola Sremske lige, Sremac u nedelju 26. maja dočekuje Budućnost iz Salaša Noćajskog. Sve utakmice počinju u 17:30. Sutra iznad većeg dela pretežno sunčano ili malo oblačno. Najniža jutarnja temperatura od 9 do 15, najviša dnevna od 23 do 28 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.